Dobro veče, pošteni i časni Novčani, Moračani, Vasevići. Dobro veče, perjanice otpora, borbe protiv Mila Đukanovića i kao što je rekao moj prijatelj Peđa Bulatović, vi ste prvi pokrenuli luču otpora nakon onih pokradenih predsjedničkih izbora 97. godine i dočekali Momira Bulatovića, Pavla Bulatovića i Peđu Bulatovića i rekli im da nisu sami i da ta baklja slobode treba da se širi Crnom Gorom. Iz Kolašina je počelo i u Kolašinu treba da se završi sa Demokratskom partijom socijalista i zato sam uvjeren da niko nema dilemu od časti Kolašinaca i Kolašinki koga će glasati 23. oktobra. Glasat će našeg i vašeg Vasilija Bulatovića jer će onda ostane da živi u Kolašinu, a Marta će da se vrati u Podgoricu. Danas obilježavamo i 7 godina od razbijanja onog čuvenog demokratskog šatorskog naselja ispred Skupštine Crne Gore, kada smo otpočeli proteste i najavili kraj Mila Đukanovića i vidim mnoge ovdje među vama koja je policijska hunta i parapolicijske i kriminalne strukture progonile bojnim otrovima i suzavcima i defenderima po ulicama Podgorice, ali nismo se povlačili pred njima i zato smo 30. augusta 2020. triumfovali zahvaljujući tome otporu koji je predvodio demokratski klub. I nemojte da slušate da vam govore da je pobjedio Zdravko, da je pobjedio Milojko, da je pobjedio Radojko. Pobjedili ste vi koji ste nas pratili i glasali svoje volije. Vi koji ste bili sa nama u svakoj političkoj ofanzivi. Vi koji ste bili sa nama kada su nas progonili po montiranim sudskim procesima, kada su nas slali u zatvore, kada su nas hapsili zbog pripadnosti Srpskoj pravoslavnoj crkvi, vi koji ste znali šta treba da se brani 30. augusta, jer ovdje je Lavra Nemanjićka, manastir Morača, oko koje su se okupljali svi časni Crnogorci i Srbi, braneći Crnu Goru od okupatora. E ako smo mogli da se odupremo Austro-Ugarima, Italijanima, Njemcima i ranije Turcima, to je da ćemo moći Marti Stefanovi da se odupremo. Dobro dječi, u Kolašinu večeras imao sam osjećaj da sam došao u Abu Dhabi. Niču zgrade sa svih strana, ali očigledno da nema Kolašinaca koji su investitori, već se radi o djeci najviših državnih funkcionera koje predvodi sin jedinac Mila Đukanovića, Blažo Đukanović. I kao što je rekao Peđa Bulatović, ako Kolaši i Kolašinci nemaju interesa od ovih građevina, ja vas pozivam čim se završe ove zgrade da se svi vi uselite tamo, jer je to Kolašinsko. I da pošaljete poruku i Milu Đukanoviću i ovim malim Milima Đukanovićima, Kolašin treba da pripada Kolašincima, da ga niko ne može zloupotrebljavati, da ga niko ne može raubovati, da ga niko ne može pljačkati i da niko ne može od Kolašina da pravi vikend kockarnice odakle se dolače iz čitave Evrope ljudi da kockaju i da prave od ovoga predivnoga grada jednu vrstu DPS-ove virtualne stvarnosti. I vi ste dužni zbog toga 23. oktobra da zaustavite taj sunovrat u koji su gurnuli Kolašin, dovodeći protivustavno i protivzakonito Martu Šćepanović na mjesto predsjednice opštine Kolašina, jer ona glasovima Kolašinaca nikad ne bi mogla da bude predsjednica opštine, već je kroz vratolomije i izmjene zakona o lokalnoj samoupravi u kojoj je učestvovala Jura i Socijalistička narodna partija, i to želim da znate, Marta Šćepanović ni kriva ni dužna postala predsjednica opštine Kolašin, ali posle 23. oktobra bit će i kriva i dužna zato što će Vasilije Bulatović da bude novi gradonačelnik Kolašina.